da li, znači, šta uraditi sa mesom akike, pošto je kao isporoci u kojoj se ne praktikuje islam i ljudi ne znaju taj običaj. Kada je u pitanju akike, treba da znate, braću moja draga i cijene sestre, islam nije precizirao šta će se uraditi sa mesom akike. Čak i meso kurbana koji je na jednom mnogo većem stepenu i nivou nije mnogo precizirano šta će se urati sa mesom kurbana. U islamu je najbitnija stvar da čovjek prinese žrtvu. Kao što je bitno za kurban da se prinese žrtva, isto tako i kada je u pitanju klanje kurbana povodom zahvale Allahu Đelešanu, povodom rođen, rođen, novorođenčeta, dolaska na svijet novorođenčeta. Cilj je da se pusti krv, znači da se prinese žrtva, kao zahvala Allahu Đelešanu. Nakon toga šta će se urati sa mesom, čovjek treba da gleda šta mu je najlakši i šta je najproduktivnije. Pa nema smetnje da se to meso podijeli kao što se dijeli kurban, znači da se isječe na komade, da se podijeli po komšiluku. Nema smetnje da se dadi negdje u javnu kuhinju. Nema smetnje da se ispeče i da se pozovu prijatelji, komšije, rođaci i da zajedno objeduju. Znači ono što je najlakše insanu sa tim mesom tako će uraditi jer zaista u šerijetu nigdje nije precizirano šta će se uracati mesom, koliko je precizirano da treba da to bude kurban zaklan povodom novorođenčića. Tako da znači insan u pogledu akike ima otvorene ruke da uradi šta mu je, ajde kažemo, najlakše i naj najprihvatljivije.